Vladika Teodosije izrazio je svoju zahvalnost na trudu koji je ova francuska organizacija do sada uložila da pomogne Srbima na Kosovu i Metohiji. Ove godine je iznos uvećan za 60% i to znači da ćemo za toliko moći više da pomognemo svima koji su ugroženi i naročito deci kojima je potrebno ukazati pažnju i pomoć da bi oni osjetili radost koju deca doživljavaju širom sveta. Direktor i osnivač organizacije Solidarnost za Kosovo Arno Gujon za Radio Kim je kazao da je saradnja sa eparhijom od velikog značaja, jer se, kako je istakao, preko raznih projekata pomaže ugroženom stanovništvu na Kosovu. Ova saradnja nam omogućava da preciznije znamo potrebe srpskog stanovništva i da preciznije odredimo humanitarne projekte kako bismo bili u skladu sa realnim potrebima stanovništva. Ove godine imamo još više projekata da sprovodimo, već nekoliko njih smo radili, tako da to ide u dobrom smeru i nadam se da i sljedeće godine ćemo imati još veći broj projekata. U planu je realizacija 4 projekata u okviru kojih će biti renovirana škola, realizovano letovanje za 40 srpske dece iz najugroženijih porodica, otvaranje farme alpskih koza i održavanje humanitarne kancelarije koja radi pri eparhiji Raško-Prizrenskoj.